U otvorenom programu prenosimo i nekoliko čestitki koje su povodom 25. novembra stigle u našu redakciju. U prvom dijelu ćemo pročitati tri čestitke povodom Dana državnosti Bosne i Hercegovine. U ime općine Vogošća, u svoje lično ime, općinski načelnik Migrad Hasanović i predsjedavajući općinskog vijeća Vogošća Avdo Gljeva upućuju čestitke građanima Vogošća, ali i svim Bosancima i Hercegovcima širom domovine i u svijetu. Čestitka je stigla iz udruženja boraca, organizatora i pokretača otpora Patriotska liga općine Vogošća, svim Bosancima i Hercegovcima, iskrenim patriotima, građanima u zemlji i inostranstvu, upućujemo iskrene čestitke povodom 25. novembra, Dana državnosti Bosne i Hercegovine. Posebne čestitke upućujemo i našim najvećim herojima, braniteljima dugo čuvane suverenosti, nezavisnosti i teritorijalnog integriteta Bosne i Hercegovine, kao i porodicama onih koji danas više nisu s nama, koji su svoje živote dali za prosperitet jedine nam domovine Bosne i Hercegovine, kaže se iz učestnici ovo, dakle, iz Patriotske lige općine Vogošća. A čestitka je stigla iz udruženja antifašista i boraca Nora naše općine u povodu Dana državnosti BiH, 80. godišnjice zasjedanja ZAVNOBiH. Upućujemo najiskrenije čestitke svim građanima općine Vogošća sa željom da istrajemo na zajedničkom životu, toleranciji i međuljudskim odnosima udruženje antifašista i boraca Nora naše općine. U nastavku otvorenog programa idemo malo do općine Ilijaš. Naime, javna ustanova Djeca Sarajevo u saradnji sa javnom ustanovom KSC i Radio Ilijaš organizovali su centralnu svečanost povodom Dana državnosti Bosne i Hercegovine. Ova manifestacija nazvana je Svima želimo mir. Učestvovalo je 6 vrtića, i to vrtići Ilijaš, Trešnica, Ljiljani, Slavuj, Aneks i Rosica, te dvije grupe iz obaveznog predškolskog programa. Također ovaj događaj je bio i humanitarnog karaktera, a sav novčani prihod koji je prikupljen bit će uplaćen za djecu Palestine. Idemo pogledati kako je to bilo prije neki dan u Ilijašu. Ova svečanost okupila je veliki broj ljudi, a među njima su bili Ilda Bekrić, direktorica javne ustanove Djeca Sarajeva, premijer kantona Sarajevo Niha Duk, ministar privrede kantona Sarajevo Zlatko Mijatović, direktorica Instituta za razvoj preduniverzitetskog obrazovanja kantona Sarajevo Senada Salihović, Rezek Namora, ambasador države Palestine u Bosni i Hercegovini, načelnik općine Ilijaš Akif Fazlić sa saradnicima, direktor javne ustanove KSC i Radio Ilijaš Nermin Hođić, predsjedavajuća općinskog vijeća Alma Mešić i vijećnici općinskog vijeća Ilijaš, zastupnik u Skupštini kantona Sarajevo Mahir Dević, odgajatelji, roditelji te mnogobrojni građani Ilijaša. Na početku programa obratila se direktorica javne ustanove Djeca Sarajeva Ilda Bekrić, poželjela je dobrodošlicu prisutnima, te istakla da odgajatelji vrijedno radi sa djecom i kroz različite aktivnosti djeci približavaju pojam Dan državnosti. Mi svake godine obilježavamo naravno naš državni praznik, Dan državnosti, rođendan naše domovine, koji je jedan od najznačajnijih naših praznika. Djecu potičemo da od malih nogu u stvari razvijaju osjećaj pripadnosti porodici, gradu, domovini, i kroz različite aktivnosti razvijamo kod djece osjećaj šta je to domovina i osjećaj ljubavi prema domovini koju trebamo svi da imamo. Na ove godine smo odlučili na malo drugačiji način da organizujemo proslavu rođendana naše domovine, obzirom da mi kod djece potičemo empatiju i osjećajnost prema drugima, a potrebno je i i odrasle malo podsjetiti na odgovornost i empatiju prema drugima, tako da smo ovu priliku posvetili, u stvari dali smo joj jedan humanitarni karakter, gdje smo odlučili naravno u saradnji s našim roditeljima koji su nama uvijek partneri u našem radu, da prikupimo određena sredstva koja ćemo uplatiti za pomoć djeci Palestine. Zbog nemilih ovih dešavanja svi znamo šta se to dešava u Palestini. Sam osjećajna kad je ova tema u pitanju, a nekako imam svoju odgovornost i sama da učinim onoliko koliko mogu, pa da tako učinimo onako svi zajedno kao društvo.
Premijer kantona Sarajevo Nihad Uk iskazao je zadovoljstvo što ima priliku prisustvovati ovako jednoj svečanosti. Apsolutno, dakle, samo djeca mogu ovu energiju da proizvedu i poruke koje su večeras poslate iz različitih vrtića koji su nastupali, univerzalno je mir, aktuelno je u ovom trenutku u ovim stradanjima koja se dešavaju u Palestini. Mislim da poruka mira iz Ilijaša, iz ove prostorije, da će široko doći i poruka da mi moramo cijeniti našu državnost i slaviti je na najbolji način. Program je počeo recitalom Bosanska dobrodošlica vrtića Ilijaš. Nakon toga uslijedile su brojne tačke. Šta si ti danas pripremila za ovu priredbu? Neke pjesme. Ko te naučio te pjesme? Učitelj. Jel nam možeš jedan dio izrecitovat? Da. Molimo za finu tišinu, jer tišina godi duši. Molimo za finu tišinu, jer tišina je zdrava se. Hvala se ne razem danas i deha. Jesi li ti plesao tu, igrao se, šta si izvodio, koju tačku? Sva djeca svijeta tačku, reci. Sva djeca svijeta tačku. I ko te to naučio? Moje učiteljice iz vrtića. Moje učiteljice iz vrtića. Glasnije, glasnije. Moje učiteljice iz vrtića. Na kraju svečanosti djeca su izvela zajedničku pjesmu Samo da rata ne bude.